Prije svega ja bih izrazio dobrodošlicu i evo nadam se da će vam ovo kratko vrijeme što ćete se kod nas zadržati biti poučno i zanimljivo i da ćete se malo okrijepiti za nastavak puta. Pa evo ukratko da se predstavim, dakle ja sam Mario Ravlić, član uprave mesne industrije Ravlić koja bilježi već zaista jednu respektabilnu tradiciju od 55 godina. Dakle, osnovno je 1960. godine, ove godine smo proslavili 55. rođendan uz jednu vrlo onako dinamičnu i bogatu kampanju i nagradnu igru. Nešto još o nama, dakle, počeli smo sa ugostiteljstvom i sa restoranom Plavi podrum kao obiteljska firma, nastavljamo kao obiteljska firma. To je zbog HDZ-a pa. Već sad znam, vizionari već bili. Dakle, moja baka i djeda su započeli taj posao sa ugostiteljstvom i tu smo stekli iskustva, odnosno oni su stekli iskustva u pripremanju specijaliteta od janjetine. Dakle, nakon toga otac i majka su preuzeli obiteljski posao i nastavili smo sa mesnicama, odnosno poslije klaonicom. I sad je to jedna kompletno zaokružena mesna industrija koja obuhvaća i preradu mesa, rasjecanje, pakiranje i sve druge sadržaje koji su neophodni. Osim toga imamo vlastitu maloprodajnu mrežu od 38, uskoro 40 mesnica, dakle diljem kontinentalne Hrvatske, tu od Vukovara, Vinkovaca, Osijeka pa do Zagreba, Varaždina, Čakovca. I evo, pred nama su još brojni izazovi, brojni planovi, danas brojimo ukupno preko 350 djelatnika. Dakle, moja sestra je isto tu s nama, jedna od članova uprave, nadam se da će doći sad uskoro nas pozdraviti i upoznat se. Otac, dakle, naravno, koji je sad trenutno danas na putu. I ono što isto tako je bitno za naglasiti, imamo i drugu firmu Agro Ravlić, koja nam onda u Ravlić grupaciji zaokružuje jednu priču od polja do stola, koja znači usmjerena na ratarstvo i stočarstvo kroz naše kooperante. I evo, sve zaista nastojimo to povezati i naglasiti jedan slavonski štih i u našim proizvodima, znači baziramo se prerađevinama na autohtone slavonske proizvode. Evo, ja zahvaljujem i tebi prvenstveno i načelniku općine Zeliću što ste nas odlučili primiti i što ste pokazali na vaših pogona, što ste nam izdvojili svog vremena. Znam da vam je sigurno vrijeme bitno i važno koji nama, ali tu smo. Predizborna kampanja i evo obilazimo naravno cijelu Osječko-baranjsku županiju, 4. izbornu jedinicu u Slavoniju i sa određenim problemima se upoznajemo s ljudima koji imaju OPG, koji imaju firme, tvrtke ovako ozbiljne, velike kao što je vaša. Ljudi govore svoje probleme i na neki način mi shvaćamo to da od 8.11. od novog saziva, to od nove vlade koja će preuzeti odgovornost za vođenje države, te probleme trebamo svesti na minimum, to je ili potpuno ukloniti da se vama poslovanje maksimalno olakša, da nemate problema u poslovanju. Jer zbog vas i zbog vaše tvrtke i vaših 350 zaposlenih sigurno je situacija puno bolja u Osječko-baranjskoj županiji u okruženju nego kako bi bila bez vas. Što se tiče same tvrtke Ravlić, naravno svi smo upoznati sa tvrtkom Ravlić i prvenstveno sa Plavim podrumom, svi smo tamo bili manje više, barem mi koji imamo malo više godina, jednom na ručku, na večeri, na janjetini. O vama i vašoj tvrtci sam čuo stvarno pozitivno i kvaliteti vaših proizvoda koji ja osobno, moja majka kupuje i često je kod mene u frižideru, su proizvodi tvrtke Ravlić. Ja vam se želim još jednom zahvaliti, želim vam reći da smo mi u potpunosti, mi koji ćemo biti zastupati hrvatski interes Osječko-baranjske županije i Slavonije i Baranje u cijelosti, u Hrvatskom saboru potpuno je na raspolaganju za sve one problematiku i probleme koje država vam na određeni način stvara, a koji bi se jednostavnim izmjenama i dopunama zakona i nekakvim uredbama vamo maksimalno olakšali. Evo, još vam se zahvaljujem što ste nas primili, evo, stvarno želim puno sreće, ovakve tvrtke kao vi stvarno zaslužuju da budu na posebnom mjestu, jer nema puno tvrtke ovakvih obiteljskih kao što je vaša, koja zapošlja 350 ljudi, koja 55 godina tradicije ima, koja uredno posluje i koje, što je meni najbitnije, su upravo bavi tradicijskim proizvodima, to je meso, što sad nabrano, čvarak, od švaglja, od kobasice, svega to ono što Slavoniju čini Slavonijom i jednostavno tako i treba biti, ali ono što me začudilo, to je da kadra vozača i sa mesara nema, to je nevjerojatno. Ali evo, to je Hrvatska danas, nažalost, unazad 3 ili 4 godine otvorene su granice, svi su napustili Hrvatsku. Napustili su je neki iz objektivnih razloga, neki možda iz manje objektivnih razloga, ali u svakom slučaju nevjerojatno je da danas ovdje
trebate vozače, ne, gledajte.